80 kandidata iz Niša i okolnih opština prijavilo se kako bi proširilo svoje znanje. Ovoga puta tema je kandida sindrom, jedna od najučestalijih patologija današnjice, čiji su uzroci pad imuniteta, korišćenje antibiotika, hormonska terapija. Angažovani su predavači sa Medicinskog fakulteta i iz Kliničkog centra. Sa rođene dislektične tegobe, odnosno tegobe u odnosu na varenje hrane, a u slučaju da prodre u cirkulaciju, onda zna da zahvati mnoge druge organe i da dovede do takozvane sistemske kandidijaze, koja može biti i vitalno ugrožavajuća bolest. Čak se u literaturi spominje da je letalitet negde i do 40%. Postoje efikasni lekovi za lečenje kandide uz primjenu odgovarajućeg higijensko-dijetetskog režima. Medical Startup Cluster Niškog regiona formiran je pre 5 godina. Predavanja za zdravstvene radnike organizuje na 3 do 4 meseca. Članice su inače zdravstvene ustanove iz privatne prakse, što ordinacije, privatne laboratorije, poliklinike, bolnice i ono što sam pomenula jeste umrežavanje članica i povezivanje sa državnim institucijama kao i sa naučno-istraživačkim institucijama, nastavnim bazama, fakultetima. Ovaj klaster organizovao je i projekte koje su finansirali Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo prosvete, nauke i tehnologije. Prvi se odnosio na besplatnu edukaciju i screening stanovništva radi ranog otkrivanja karcinoma prostate, a drugi pod nazivom Klik do zdravlja na izradu edukativnog sajta sa savjetima lekara na znakovnom jeziku za gluvoneme. Medical Startup klaster Niškog regiona za sada ima 40 članova iz Niša, Leskovca i Zaječara. Moguće je učlanjenje i novih kojima će ovom mrežom biti omogućena promocija, dalje obrazovanje i učešće u društveno-odgovornim projektima koje finansira država.